Poštovani gledalci, dobroveče vam želim u Hronici Zapadne Srbije koju pratite na programu nacionalne televizije MELS. Na samom početku sledi kratak sadržaj današnjih vesti. U Kraljevu danas održana 24. vanredna sednica gradskog veća. U Mitrovom polju počeli radovi na adaptaciji fabrike za proizvodnju zdrave pijaće vode. Na snazi zabrana saobraćaja za šlepere, kamione i autobuse kroz Šljivovicu zbog oštećenja vijadukta. Članovi crkvenog mešovitog hora Sveti arhiđakon Stefan iz Kraljeva osvojili prvo mesto u okviru druge nagrade na festivalu horova u Valjevu. Za prvomajske praznike Zlatibor posetilo više od 30.000 ljudi. U Kraljevu je danas održana 24. sednica gradskog veća. Od 9 tačaka dnevnog reda, čak 6 je bilo vezano za dopunu dnevnog reda skupštinskog zasedanja zakazanog za sutra. Predlozi odluka o donošenju plana detaljne regulacije potoka Čađavac-Moravac od ušća u reku Zapadnu Moravu do ulice Tiki Kolarevića, kao i plana detaljne regulacije kanala Makva za prikupljanje i odvođenje atmosferskih voda sa područja Šeovca i generalne regulacije Tavnik, su neke od tačaka dopunjenog dnevnog reda sutrašnjeg zasedanja Skupštine grada Kraljeva, a koji su predlozi odborničkih grupa vladajuće koalicije. Međutim, sutra će se pred odbornicima naći i tačka koju je predložila odbornička grupa Dveri u Skupštini grada Kraljeva, a to je da gradonačelnik podnese izveštaj o dosadašnjem napretku projekta Urbana regeneracija u Dositejevoj ulici. Svi predlozi, uključujući i predlog Dveri, su usvojeni i oni će se, nadam se, ukoliko većina odbornika se za to izjasni, naći na sednici Skupštine grada Kraljeva. Preostale tri tačke tiču se javnog oglasa za investicije u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji koji će biti raspisan i naši poljoprivrednici će već od 15. maja, zaključno sa krajem oktobra, moći da podnose zahtev i na raspolaganju će imati 30 miliona i 500.000 dinara. Gradski većnici su dali saglasnost na predlog rešenja o stupanju gradonačelnika grada Kraljeva u pregovore sa vlasnikom stubova koji se nalaze na Goču i koji su služili za rad velike žičare radi sklapanja ugovora o kupoprodaji stubova. U prethodnih nekoliko dana u medijima se pojavila informacija da su bivši radnici Smučarskog doma tužili udruženje građana koje je vlasnik 14 stubova žičare. Mi kao grad Kraljevo preduzeli smo sve što je u našoj moći, odnosno na današnjoj sednici gradskog veća doneta je odluka da gradonačelnik oformi komisiju koja će izvršiti procenu vrednosti stubova koji se nalaze na žičari i nakon procene vrednosti stupiti u pregovore o otkupu stuba, kako bi oni ostali na lokaciji na kojoj se i sada nalaze. Vlasnik firme koja je u izvršnom postupku otkupila stubove žičare bio je jako korektan i u nekim preliminarnim razgovorima izrazio je volju da stubove proda po ceni starog ušća. 11. sednica Skupštine grada Kraljeva počinje sutra u 10 časova, a radiotelevizija MELOS će je direktno prenositi na svom programu. U Mitrovom polju su započeli radovi na adaptaciji fabrike za proizvodnju zdrave pijaće vode. Vrednost investicije je oko 50 miliona dinara. Nakon potpisivanja ugovora za adaptaciju postrojenja fabrike vode u Mitrovom polju, ubrzo se započelo sa realizacijom. Radovi su u toku, a izvođači su renomirana preduzeća iz Župe, Metalac Novaci i Građing. Zamenom dotrajale opreme dobit će se savremeno postrojenje za preradu zdrave pijaće vode. Inače, treba još jednom istaći da građani Župe imaju privilegiju da koriste jednu od najkvalitetnijih voda u Srbiji. Radove je obišao predsjednik opštine Aleksandrovac, dr. Jugoslav Stajkovac i saradnici Mihajlo Milić-Geci, zamenik predsjednika opštine Aleksandrovac, profesor dr. Jasmina Mijajlović, pomoćnik predsjednika opštine Aleksandrovac za poljoprivredu i ekologiju, Slađan Vidojević, direktor javno-komunalnog stambenog preduzeća Aleksandrovac i predstavnici Metalca i javno-komunalnog preduzeća. Inače, radove finansira opština Aleksandrovac, a vrednost je oko 50 miliona dinara. Mislim da je shvaćena ozbiljnost da je ova fabrika vode praktično bila
dotrajala i da je pretila velika opasnost ukoliko se hitno ne preduzmu neke mere da će da Aleksandrovac ostane bez vode. Zbog toga smo ceo postupak sproveli u skladu sa zakonom. Nosioc ovih aktivnosti je komunalno preduzeće. Opština 100% finansira izgradnju, odnosno rekonstrukciju ove fabrike vode i mislim da je za izvođača izabrala jedno respektabilno preduzeće koje ima referencu u izvođenju ovakvih poslova, to je naše preduzeće Metalac Novaci. Oni su odmah krenuli sa radovima i očekujemo po dogovoru da će do početka juna meseca prva faza da se završi, a druga faza, znači zamena ovog drugog rezervoara sa populatorom i sa ostalom opremom na jesen. Građani, znači, će imati redovno snabdevanje vode, imajući u vidu da praktično pola fabrike radi, ali mislim da će sve da funkcioniše u najboljem redu. Možda se ponekad desi neka mala nestašica, ali to će da se prevaziđe. Očekujemo da se, znači, u toku maja meseca najveći deo radova završi. Oprema je najsavremenija, ovaj veliki sud će biti od Prohrona, sve će biti u najboljem redu i, kao što znate, i do sada su građani opštine Aleksandrovac koji se snabdevaju sa Željinskog vodovodnog sistema pili najkvalitetniju vodu u Srbiji i nastavit će u narednom periodu. Ova fabrika, kao što znate, je napravljena negde 81. godine. Od tada ništa nije ulagano, ona je dosta dotrajala i zbog toga smo morali kao jedan od prioritetnih investicijnih zahvata da predvidimo rekonstrukciju ove fabrike, što upravo činimo. Kao što znate, imajući u vidu da opština finansira 100% ove radove, to je u prvoj fazi, znači, negde oko 30 miliona. Sredstva su u potpunosti obezbeđena, znači sredstva su 100% iz budžeta opštine Aleksandrovac i ja očekujem da će to ceo ovaj tok rekonstrukcije da prođe u najboljem redu i da ćemo to završiti na vreme, tako da ćemo u narednom periodu imati dugoročno rešen ovaj problem koji je zaista bio prenaglašen, imajući u vidu da 30 i nešto godina ništa nije ulagano, oko 35 godina praktično ništa nije ulagano ovde u ovu fabriku. I normalno u narednom periodu, kada sad ovo radi, treba da se redovno održava kako ne bi neke buduće generacije došle u sličnu situaciju u kojoj smo mi sada. Na autoputevima kao i na ostalim državnim putevima vozače u Srbiji očekuje dobra prohodnost bez vanrednih zastoja i prekida, ali se oprez savetuje zbog pljuskova koji mogu direktno da utiču na bezbednu vožnju, saopštio je danas Automoto Savez Srbije. Međutim, od juče je na snazi zabrana saobraćaja za šlepere, kamione i autobuse kroz Šljivovicu zbog oštećenja vijadukta. Automoto Savez Srbije i Putevi Srbije saopštili su da je na državnom putu 1. B reda broj 28 kod mesta Šljivovica zbog mehaničkog oštećenja vijadukta za teretna vozila i autobuse na snazi obustava saobraćaja u oba smera, dok putnička vozila mogu nesmetano da se kreću. Na terenu je komisija izvršila uviđaj. U narednim danima bit će poznato kako će se vršiti i koliko će trajati radovi na popravci vijadukta između Sušice i Mokre Gore. Šleperi, kamioni i autobusi moraju se kretati alternativnim pravcem od Užica preko Volujca prema Kremnima, dok se ne završi obustava puta prema Višegradu. Crkveni mešoviti hor Sveti arhiđakon Stefan na nedavno održanom festivalu Horava u Valjevu u kategoriji duhovne muzike osvojio je prvo mesto u okviru druge nagrade i treće mesto u generalnom plasmanu. Za 16 godina postojanja i rada ovog kraljevačkog hora, ovo je jedno od najvećih priznanja. Ovogodišnja horska konkurencija na festivalu Horava u Valjevu bila je na izuzetno visokom nivou. Učestvovalo je 25 horova u 5 kategorija. U kategoriji crkvenih horova, u kojoj je Kraljevački crkveni hor Sveti arhiđakon Stefan u okviru druge nagrade osvojio prvo mesto, takmičilo se 7 horova. Na festivalu u našoj kategoriji 3 obavezne kompozicije su bile duhovne i jedna svetovna. Mi smo se predstavili sa Mokranjčevom Tebi poem, Čajkovski Gospodi i Vladiko, Kovalevski Iže Heruvimi i svetovna kompozicija je Srpkinja Isidora Bajića. Ono što je jako zanimljivo i što zapravo daje još viši ton svemu jeste da je žiri bio izuzetno profesionalan. Da, članovi žirija, na čelu žirija je bila Dragana Jovanović, doktor dirigovanja, inače docent na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Pored toga, ona je i dirigent našeg čuvenog hora Kolegijum Muzikum.
Jelena Cvetković, doktor sa Fakulteta umetnosti u Nišu, i Božana Divac kao predstavnik domaćina, znači ona je profesor u Valjevačkoj muzičkoj školi. U okviru takmičenja organizovan je okrugli sto na temu javnog nastupa. Na sastanku su analizirani nastupi izvođenja svih horova koji su učestvovali na takmičenju. Kraljevački hor dobio je brojne pohvale, među kojima da je pokazao izuzetan kvalitet u tonskoj preciznosti i boji, kao i u melodijskom jedinstvu, što je donelo i 88,67 poena i visoko rangirani plasman. Za duhovnu muziku su nas pohvalili da smo baš došli do nekog, da kažem, samog tog vrha i u načinu interpretacije i same motivacije i shvatanja te duhovne muzike. Imali smo podršku, pošto smo izveli jednu svetovnu kompoziciju, mi se nismo, kažem, ono, generalno ne bavimo se tom vrstom muzike, ali su nam dali podršku i ohrabrili nas da nikako taj žanr ne izostavljamo, da smo na jako dobrom putu i da imamo ogromnu perspektivu. U generalnom plasmanu hor je osvojio treće mesto. Celokupan uspjeh je rezultat vrednog rada i višegodišnjeg iskustva članova hora u pravoslavnom horskom pojanju, ističe naš sagovornik. Crkveni hor Sveti arhidijakon Stefan postoji i radi od 2001. godine pri hramu Svete Trojice i baštini pravoslavnu duhovnu muziku i muziku srpskih kompozitora, učestvuje na liturgijama kao i na brojnim horskim svečanostima. Posle uspešne zimske sezone, Zlatibor je po broju noćenja potukao sve rekorde za prvomajske praznike. Ovu planinu posetilo je više od 30.000 gostiju, a po rečima Vladimira Živanovića, direktora turističke organizacije Zlatibor, ovo je najava da će i predstojeća letnja sezona biti rekordna. Hotelski smeštaj za vreme prvomajskih praznika bio je popunjen 100%, dok je privatni zabeležio 85% popunjenosti kapaciteta. Podaci govore da je na Zlatiboru ova četiri praznična dana boravilo više od 18.000 turista, a računajući izletnike koji su na sam dan 1. maja posetili ovu planinu, beleži se brojka od preko 20.000 gostiju. Koje suditi po ovom početku letnje turističke sezone, ova sezona koja je ispred nas biće rekordna, zapravo za ove prvomajske praznike Zlatibor je postojilo i preko 30.000 posetilaca. Na samom koncertu Zdravka Čolića bilo je sigurno preko 30.000 posetilaca, što svedoče i slike, utisci, ali posebno nas raduju zapravo komentari i utisci svih turista koji su bili. Svi su oduševljeni, svi su nose lepe uspomene sa Zlatibora, svi su oduševljeni pred svega ponudom, sadržajem i onim pozitivnim iskustvom koje su doživjeli na Zlatiboru, što nas posebno raduje. Istopića pećina zabeležila je rekordnu posjećenost, jer je u jednom danu prodato čak 1000 ulaznica za nju. Svi ovi podaci, po rečima direktora turističke organizacije Zlatibor, govore da će predstojeća letnja sezona biti dobra, a u prilog tome govori i otvaranje novih sadržaja na Zlatiboru, kao i uređenje turističkih lokaliteta i samo kulturno leto. Očekuje nas naporna promocija i rad na, pre svega, u zemljama u okruženju, takođe i u gradovima po Srbiji. Mi krećemo u promociju i u kampanju promocije Zlatibora pred letnju turističku sezonu. Na tim promocijama ćemo sve zainteresovane, pre svega predstavnike medija i tur operatore, upoznati sa novim sadržajima na Zlatiboru, ono što ih očekuje u letnjoj turističkoj sezoni, ali takođe i sa paketima i cenama u hotelima i apartmanima. Za letnju sezonu biće definitivno otvoren Dino park, biće urađeno još nekoliko biciklističkih i pešačkih staza, a biće urađeno nekoliko novih vidikovaca. Sve ovo zaista razlikuje Zlatibor od drugih turističkih centara, naglašava Živanović, i dodaje da turisti zaista imaju šta da vide i da osete čari ove zlatne planine. Do kraja nedelje se u Srbiji očekuje promenljivo oblačno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Najviše padavina se očekuje u petak i nedelju, kada su ponegde moguće i nepogode s jakim pljuskom i gradom. Temperatura će biti oko ili malo ispod prosečnih vrednosti. Tek od polovine sledeće nedelje će vreme biti pretežno sunčano i toplije. I pred kraj ovog izdanja Hronike zapadne Srbije sledi još jedno kratko podsjećanje na današnje vesti. U Kraljevu danas održana 24. vanredna sednica gradskog veća. U Mitrovom polju počeli radovi na adaptaciji fabrike za proizvodnju zdrave pijaće vode. Na snazi zabrana saobraćaja za šlepere, kamione i autobuse kroz Šljivovicu zbog oštećenja vijadukta. Članovi crkvenog mešovitog hora Sveti arhidijakon Stefan iz Kraljeva osvojili prvo mesto u okviru druge nagrade na festivalu horova u Valjevu. Za prvomajske praznike Zlatibor posetilo više od 30.000 ljudi. Bilo je to sve što vam je informativna redakcija Nacionalne televizije Melos pripremila za još jedno izdanje Hronike zapadne Srbije. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju.
Naravno i ovoj zemlji završavamo preporukom da i dalje ostanete uz naš program. Prijedno večer.